teme svinjokolja u Srbiji naročito izražena opasnost od zaraze trihinelozom. Stručnjaci podsjećaju da veterinarska analiza mesa košta oko 600 dinara. Rezultati stižu istog dana i predstavljaju pouzdan garant zdravstvene ispravnosti svinjetine. Mnogi živinari u poslednje vreme vraćaju se takozvanim čistim rasama kokošaka svetskog porekla. Prateći tržište i zahteve kupaca za proizvodnjom u prirodnijoj sredini, kokošija jaja uzgajaju u manjim živinarnicima sa zatravljenim ispustima. U javnom preduzeću Ljubičevo poljoprivredna proizvodnja obezbeđuje siguran izvor hrane za konje, a nije zanemarljiv ni prihod od prodaje tržišnih viškova. Nakon stabilizacije poslovanja u planu zanavljanje poljoprivredne mehanizacije. Bile su ovo najvažnije teme za današnje izdanje emisije. Šta je još aktuelno u svetu agrara saznaćete ukoliko ostanete sa nama do kraja emisije. Dobro nam došli! Syngenta, pouzdan partner. Uvek uz vas, vaša Syngenta. Vreme svinjokolja u Srbiji naročito je izražena opasnost od zaraze trihinelozom. Jedini lek za čoveka protiv ove parazitske bolesti jeste najjednostavnija veterinarska analiza mesa. Pregled košta oko 600 dinara, rezultati stižu istog dana i samo to je siguran put ka zdravoj svinjetini. Prema podacima Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede, prošle godine na trihinelu je bilo pozitivno 42 uzorka divljih svinja i 73 domaćih. To je, kako su za novosti ispričali stručnjaci, samo dokaz da ona postoji u Srbiji. Trihinele najviše ima u Vojvodini i uz mesta koja imaju reke, objašnjava Zoran Ivanović, načelnik veterinarske inspekcije. Svake godine apelujemo na građane da se ne igraju svojim i zdravljem porodice. Pregled na trihinelozu košta između 500 i 600 dinara. Sporadičnih slučajeva obolevanja ljudi uvek ima. Sve samo do svesti građana, jer se pregledi rade čak i vikendom, organizuju se dežurstva u vreme slava i Božića, kada inače pristiže dosta uzoraka. Kako objašnjava Siniša Gatarić, veterinar i stručni konsultant veterinarske stanice Prnjavor, uzročnik trihineloze je crv Trichinella spiralis i to je parazitska bolest. Domaća svinja najčešće se zarazi hvatanjem obolelog miša ili pacova. Prema rečima Gatarića, suvo i termički netretirano meso je i najveći izvor zaraze. Najbolja zaštita od trihinele je da se posle klanja meso svinje obavezno pregleda. Veterinarski inspektori upozoravaju i apeluju na građane da nikako ne kupuju prasiće i svinsko meso iz gepeka, jer uz trihinelu mogu da pazare i druge opasne zarazne bolesti. Meso treba da uzimaju samo u registrovanim radnjama, a ukoliko gaje svoje svinje, da ih obavezno kontrolišu na pojavu trihinele. Mnogi živinari u poslednje vreme ponovo se vraćaju takozvanim čistim rasama kokošaka svetskog porekla. Prateći tržište i zahteve kupaca da meso i jaja budu proizvedeni u prirodnijoj sredini, mnogi uzgajaju kokošija jaja u manjim živinarnicima sa ispustima koji su zatravljeni. Prednost ovakvog gajenja je i ta što svaki odgajivač može sam proizvesti i piliće, jer se radi sa čistim rasama. Pomenute prednosti, kao i sve veće interesovanje ljudi za organsku hranu, uticali su na Danila Brkića iz Kusatka kod Mladenovca da se pre tri decenije opredeli za uzgoj rasnih kokošaka. Do sada je gajio i isprobao proizvodne karakteristike 10 rasa, ali je za dalji uzgoj odabrao samo 5. Sada njegovo matično jato broji 250 kokošaka. Pri izboru treba znati da postoje tri grupe. Krupne rase za proizvodnju mesa, one za proizvodnju jaja i kombinovanih osobina i meso i jaja, kaže Brkić. Cilj svakog malog odgajivača živine je da pored jaja za konzum proizvede i što više kvalitetnog podmatka, pilića.
Najbolja oplodnja jata biće ako se na 8 do 10 kokošaka ostavi po jedan petao. Petlovi se uglavnom nabavljaju od drugih odgajivača ili još bolje iz uvoza, radi osvežavanja genetske krvi proizvedenog podmlatka. U javnom preduzeću Ljubičevo ozbiljno se pristupa poljoprivrednoj proizvodnji, jer pored toga što obezbeđuje siguran izvor hrane za konje, nije zanemarljiv ni prihod od prodaje tržišnih viškova. Iako raste broj stanovnika Ergele, pošto se na proleće očekuje dolazak na svet 15-ak ždrebadi, poljoprivredna proizvodnja sve prati bez problema. Javno preduzeće Ljubičevo korisnik je poljoprivrednog dobra čiji je vlasnik Republika Srbija. Obradive površine su deo legata koji je knez Miloš zajedno sa Ergelom ostavio srpskom narodu. Ne tako davno Ljubičevo je bilo u ozbiljnim problemima, pa je bio doveden u pitanje opstanak najstarije Ergele koja postoji više od 160 godina. Bilo je perioda kada konji nisu imali dovoljno hrane, pa su neretko ostajali gladni. Kada je preduzeće vratilo dugove i stalo na zdrave osnove, obnovljena je i poljoprivredna proizvodnja. Trenutno se na 226 hektara uzgaja pšenica, ozim i ovac i kukuruz, a ostalo su livade i lucerišta. Količine koje mi proizvedemo su dovoljne za ishranu konja, znači imamo sasvim dovoljno, uglavnom sejemo pšenicu. Evo sad je posedeno 80 hektara pšenice, 40 hektara ovsa i oko 120 hektara kukuruza. Ostalo je 25-30 hektara su livade, odnosno ovaj lucerište koje isto služi za ishranu konja. Iako poljoprivredna proizvodnja dobrim delom zavisi od vremenskih prilika, u Ljubičevu ipak beleže sve bolje rezultate. Uz savete poljoprivrednih stručnjaka počela je da premašuje potrebe ishrane konja, tako da preduzeće sa viškovima izlazi na tržište. Ove godine prodato je 100 tona sena, oko 100 vagona kukuruza i gotovo 300 tona pšenice. Finansijski efekat od ratarske proizvodnje je oko 18 miliona dinara. Ove godine smo imali oko 8,5 tona kukuruza po hektaru, zatim oko 3,5 tone pšenice i nekih 2,5 tone po hektaru ovsa. Kvalitetna poljoprivredna proizvodnja zavisi i od mehanizacije, te je Ljubičevo nakon stabilizacije započelo sa obnovom poljoprivrednih mašina. Inače, mehanizacija u Ljubičevu je stara između 35 i 40 godina. Plan je da se zanavljanje poljoprivrednih mašina obavi u narednih nekoliko godina. Iz budžeta grada Kraljeva u prethodnih nekoliko godina izdvojeno oko 500 miliona dinara za razvoj poljoprivrede. U narednoj godini za razne podsticaje u agraru, jednom od stubova privrednog razvoja grada planirano je 65 miliona dinara. Sredstva su namenjena za regresiranje veštačkog osemenjavanja umatičenih krava i junica, regres za razne vidove osiguranja, kamate za kredite, zatim bespovratna sredstva za kupovinu stoke, sadnog materijala i druge radove u poljoprivredi, kao i posete sajmovima i drugim manifestacijama u cilju edukacije i razmene iskustava sa proizvođačima iz zemlje i sveta. Inače, polovina sredstava namenjena je investicijama u primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Zahvaljujući tim merama, značajno se uvećao broj grla u stočarskoj proizvodnji i povećan je broj hektara pod voćem i povrćem. Svih ovih godina smo stalno prisutni na terenu i sve to doprinosi tome da što veći broj ljudi ostane na selu, kaže za glas Zapadne Srbije Dragan Čorbić, predsjednik Saveta za poljoprivredu grada Kraljeva. Na konkursima se prednost daje mladim poljoprivrednicima, ženama, nosiocima gazdinstava i domaćinstvima koja imaju više članova, kao i poljoprivrednicima koji prvi put konkurišu. Prema Čorbićevim rečima, na teritoriji Kraljeva ima ukupno 72.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, a oko 55.000 stanovnika živi na selu, što je 45% stanovništva. U nastavku slede i ove teme. Partneri iz Mađarske i Srbije u okviru IPA programa prekogranične saradnje započeli jedinstven program obrazovanja i informisanja u cilju povećanja kompetencije porodičnih poljoprivrednih gazdinstava. Najvažniji segment projekta – Nova akademija za poljoprivrednike. Zemljišta ne samo u Srbiji, već i u celom svetu ugrožena klimatskim promenama zbog kojih opada sadržaj organske materije. Stručnjaci ukazuju na neophodnost ozbiljne intervencije države usmerene na popravljanje trenutnog stanja.
pogranični region Srbije i Mađarske raspolaže veoma povoljnim geografskim i klimatskim preduslovima za razvoj poljoprivredne proizvodnje, ali taj potencijal trenutno nije u potpunosti iskorišćen. Vlasnička struktura obradivog zemljišta je tradicionalno nepovoljna, jer postoji veliki broj malih imanja koje karakteriše niska radna produktivnost i neefikasno korišćenje raspoloživih resursa. Partneri iz Mađarske i Srbije su u okviru IPA programa prekogranične saradnje započeli jedinstven program obrazovanja i informisanja na ovom polju, koji za cilj ima povećanje nivoa kompetencija u slučaju porodičnih poljoprivrednih gazdinstava u oblastima preduzetništva, savremenih poljoprivrednih tehnologija, informacionih tehnologija i održivog poslovanja. Ukupna vrednost projekta je blizu 335.000 evra, od čega se iz Evropske unije finansira gotovo 285.000. Najvažniji segment ovog projekta predstavlja nova akademija za poljoprivrednike, koja obezbeđuje teoretsku i praktičnu obuku, kao i e-learning kurseve za naredne generacije porodičnih gazdinstava u regionu, kako bi se ojačale preduzetničke kompetencije u oblastima savremenih poljoprivrednih tehnologija, prerade hrane i održivosti. O značaju zemljišta se do skora govorilo uglavnom vezano za proizvodnju hrane, posebno zato što ne postoji okvirna direktiva ni na evropskom nivou. Ali ustanovljeno je da zemljište predstavlja izuzetno važan faktor za ublažavanje klimatskih promjena, pa valja primjenjivati sve mjere za otklanjanje posljedica neodgovornog ponašanja prema tom resursu. Agencija za zaštitu životne sredine od naučnih i stručnih institucija prikuplja podatke na prostoru Srbije i objavljuje ih u izveštajima o stanju životne sredine, pa i o stanju zemljišta. U izveštaju za 2018. godinu istaknuto je da preko 60% uzoraka ima nizak sadržaj organskih materija. Podaci nam pokazuju da su zemljišta ne samo u Srbiji nego i u celom svetu, a mi se nekako fokusiramo na područje Evrope, ugrožena sa klimatskim promjenama u tom smislu da sadržaj organske materije opada i tako imamo situaciju da je skoro 50% zemljišta na području Evrope sa niskim sadržajem organske materije, dok je situacija u Južnoj Evropi još dramatičnija, tu nam oko 75% zemljišta ima manje od 2% organske materije. Ozbiljne investicije usmjerene na popravljanje stanja su neophodne. Postoji čitav niz mjera koje je moguće primijeniti, od dobrih poljoprivrednih praksi preko edukacije do naglašavanja značaja kapaciteta našeg zemljišta, koji je mnogo veći od trenutnog statusa organske materije u njemu. Ono što je potrebno, to je da se udruže institucije, da se jasno prenese poruka i donosiocima odluka da su nam neophodni nacionalni programi praćenja statusa organske materije i organskog ugljenika u zemljištu, što mnoge evropske države imaju, i takvi programi i rezultati koji dobijaju upravo usmjeravaju na područja gdje je došlo do smanjenja organske materije, gdje trebaju i donosioci odluka da imaju hitne reakcije. Smanjenje sadržaja organske materije ne postoji samo u oranicama, već i na pašnjacima gdje je sve manje stoke. Slično je i u Evropskoj uniji. Sve to vrlo nepovoljno utiče i na ekosistem, pa i na prodor sve prisutnijih klimatskih promjena. Ako nemate dileme oko toga da li ćete ove godine okititi jelku, zahvalite Bogu što ne živite u Gruziji, jer cena božićnog drvceta u toj zemlji, kako je nedavno preneo BBC, kreće se između 294 i 519 dolara, u dinarskoj protivvrednosti od oko 31 do 55 hiljada dinara. Kod nas su na sreću jelke mnogo pristupačnije. Javno komunalno preduzeće Zelenilo Beograd smrču u zavisnosti od veličine prodaje po ceni od 1.500 do 2.000 dinara, dok ih Srbija šume cene od 900 do 4.000 dinara, što zavisi od toga da li se radi o sečenoj ili jelki sa busenom, piše Politika. U našim rasadnicima je iz godine u godinu sve veća tražnja za prirodnim jelkama i očekuje se da će širom Srbije u vreme novogodišnjih praznika biti prodato između 3.000 i 4.000 jelki. Dok kupujete jelku, obavezno vodite računa o tome da je ona namjenski proizvedena i da ima dokumentaciju koja potvrđuje njenu legalnost, upozoravaju i Srbija šuma. Jelke s busenom zahtevaju i posebnu pažnju u toku prazničnih dana da bi preživele i dočekale da budu posađene.
Zato čim se božićno drvce donese u stan, potrebno je dodati mu malo treseta i šljunka u saksiju i zalivati ga s vremena na vreme. Jelka se nikako ne sme držati pored izvora toplote. Kada prođu praznici, drvo ne bi trebalo da se odmah iznese napolje na mesto sadnje, već je potrebno da se obezbedi period prilagođavanja. Najbolje bi bilo da se jelka ostavi nekoliko dana u nekom hodniku ili prostoriji koja se ne greje, a potom da se posadi u odgovarajućim uslovima, kažu iz javno-komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo. Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. Umereno do potpuno oblačno vreme obeležiće današnji dan. U pojedinim mestima očekuje se pojava slabe kiše, u planinskim krajevima slab sneg. Duva slab i umeren severozapadni vetar posle podne i uveče u pojačanju. Maksimalna dnevna temperatura kreće se od 1. do 10. podeoka. Narednih dana iznad većeg dela Srbije zadržat će se oblačno vreme. U četvrtak kiša će padati u nižim predelima zemlje, dok se na planinama očekuju snežne padavine. Jutarnja temperatura kretaće se od 0 do 4 stepena, a najviša dnevna od 5 do 7 stepeni. Biometeorološke prilike mogu imati nepovoljen uticaj na većinu hroničnih bolesnika, a naročito na astmatičare i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Meteoropate mogu osetiti nervozu, poremećaj sna i reumatske bolove. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. To sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije. Pratite nas i u narednim terminima. Hvala vam na pažnji.